Dobar dan. Današnja tema je razvoj modela atoma. Prije nego počnemo zajedno proučavati ovu temu, lijepo vas molim da otvorite udžbenik Fizika 4, autor Pavlović Srdelić na stranici 92. Ovu animaciju koju vidite sa vaše desne strane, to bi bila jedna animacija atoma kakvoga mi danas zamišljamo. U sredini ovog crteža, odnosno ove animacije, vidite atomsku jezgru koja je sastavljena od protona i neutrona i elektrone koji kruže oko jezgre. Prije nego što počnemo proučavati samu povijest razvoja atoma, evo ja bih vam preporučio za početak jednu knjigu koja je vrlo zanimljiva i napisana na jedan vrlo pristupačan i popularan način. Knjiga se zove Božja čestica, a autor knjige je Leon Lederman, koji je inače i dobitnik Nobelove nagrade za fiziku 1988. godine. Dakle, nije potrebno nikakvo posebno veliko znanje iz fizike kako biste razumjeli sadržaj ove knjige, a dati će vam odgovor na mnoga pitanja iz područja elementarnih čestica. Povijesni pregled razvoja modela atoma započet ćemo sa Demokritom koji se javlja u 5. stoljeću prije Krista i on je tvorac današnje riječi atom, odnosno atomos koji bi značio nedjeljiv. Ono što je Demokrit kazao tada za atome, tvrdio da su oni vječni, da nemaju unutarnju strukturu i ne sadrže vakuum, da ih nije moguće stlačiti, a i da postoji prazan prostor koji atomima omogućuje udruživanje. Oblik atoma utječe i na okus, to je jedna od posebnih zanimljivosti koje nam donosi Demokrit, i nakon što se atomi spoje, između njih ostaje prazan prostor. Na taj način objašnjava se postojanje različitih tijela. Demokrit sa svojim idejama u 5. stoljeću prije Krista u najmanju ruku je zanimljiv. Današnja moderna fizika ima jako puno dodirnih točaka sa onim činjenicama koji nam donosi Demokrit još u 5. stoljeću. Pa u najmanju ruku sve ove teorije koje je donio Demokrit su čudne. Razvoj modela atoma proučavat ćemo kroz 3 modela. To su Thomsonov model, Rutherfordov model i Bohrov model. Sva ova 3 znanstvenika koja ovdje spominjemo imaju svoj značaj u povijesti razvoja modela atoma koji ćemo vidjeti u kasnijoj priči. Zasluge Thomsona u današnjoj modernoj fizici, odnosno fizici koju mi danas poznajemo, i njegove zasluge u razvoju modela atoma su jako velike. Međutim, ovdje bi valjalo napomenuti jednu od najzanimljivijih činjenica koja je vezana za Thomsona, a to je da je on prvi otkrio elektron. Thomson je inače i dobitnik Nobelove nagrade za fiziku 1906. godine. Thomsonov model atoma poznat je još i pod nazivom model pudinga. Iako je kod nas puding poznat kao jedan kremasti desert, u stvari je puding jedan viktorijanski kolač kakvog možete vidjeti na ovoj gornjoj slici. Upravo tako je Thomson i zamišljao model atoma. Ono po čemu je poznat ovaj model atoma jesu činjenice koje nam Thomson navodi kako atom kao cjelina u stvari električki neutralan, znači da sadrži jednaku količinu pozitivnog naboja i negativnog naboja. 1903. godine postuliraju takozvani statički model atoma koji je još nazvao i puding model atoma kojeg smo malo prije spomenuli, a elektroni su podjednako raspoređeni u kugli pozitivnog naboja i titraju oko svojih ravnotežnih položaja. Na ovoj gornjoj slici vidite taj jedan viktorijanski kolač koji se zove puding, a na donjoj slici jedan keks sa čokoladnim komadićima u njemu. Thomson je zamišljao taj svoj model atoma kao jedan atom koji je ispunjen pozitivnim nabojem, ravnomjerno ispunjen pozitivnim nabojem i u kojemu slobodno plivaju elektroni. Takvo plivanje, odnosno titranje elektrona, u stvari je iz samog atoma emitiralo elektromagnetski val. Rutherford je eksperimentalno dokazao kako Thomsonov model atoma ima određene nedostatke. Prije nego što krenemo na objašnjenje njegovog pokusa, u kojemu je on postavio jednu potpuno drugačiju teoriju, nekoliko činjenica vezani za Rutherforda. Dakle, on je otkrio alfa čestice. Alfa čestica je u stvari jezgra helija ili
jedna čestica koja u sebi sadrži dva protona. Otkrio je i beta česticu i otkrio je u stvari atomsku jezgru i to je jedno od njegovih najvećih otkrića u ovom dijelu. Naravno, otkrio je i proton u samoj jezgri. 1908. godine dobio je i Nobelovu nagradu za kemiju. Rutherfordov model atoma zove se još i dinamički model atoma ili planetarni model. On je u stvari uskim snopom alfa čestica pogađao metu izgrađenu od tankih listića zlata. Nekoliko čestica, jako mali broj u stvari tih čestica, se raspršio za kut koji je veći od 90 stupnjeva. S vaše desne strane možete vidjeti jednu animaciju kako je izgledao pokus koji ga je izvodio Rutherford. U plavoj kutiji vidite jedan radioaktivni izvor koji emitira alfa čestice. U sredini samog crteža se nalazi tanki listić zlata, a ovaj kružni dio to bi bila jedna podloga fluorescentna na kojoj su se mogli vidjeti tragovi koje je ostavljala alfa čestica. Alfa čestice su prolazile kroz foliju zlata i uglavnom su udarale u središnji dio ove pozadine fluorescentne, međutim nekoliko tih čestica, otprilike negdje 1 od 8000, su se i zakrenule od tog prijašnjeg smjera. To je u stvari navelo Rutherforda da dođe do zaključka kako atom u sredini ima i pozitivno nabijenu jezgru. Ono što je on zaključio iz ovog pokusa jest da je ta jezgra u stvari okružena elektronima, a te čestice koje bi prolazile pored jezgre, one su ili udarcima u samu jezgru bile odbijene unatrag, ili je ta jezgra svojim pozitivnim nabojem skrenula s putanje ovu alfa česticu koja je isto tako pozitivno nabijena. Postoji i problem Rutherfordovog modela atoma. Kao što smo spomenuli kod Thomsona, Thomson je zamislio da elektroni koji plutaju u onoj jednoj smjesi ravnomjerno raspoređenih pozitivnih naboja, da na taj način oni u stvari emitiraju elektromagnetski val. Ovdje je bilo pitanje u stvari na koji način kod Rutherfordovog modela elektroni emitiraju elektromagnetski val. Budući da elektroni kruže oko jezgre, oni stalno mijenjaju smjer i zbog toga oni u stvari ubrzavaju. Ako nabijena čestica ubrzava, tada ona emitira elektromagnetsko zračenje. Elektroni koji kruže trebali bi tada kontinuirano emitirati zračenje, ali tada bi elektroni u stvari gubili energiju i staza bi im postajala spiralna i oni bi jednostavno pali na jezgru, kao što možete vidjeti u ovoj jednoj kratkoj animaciji sa vaše desne strane. Niels Bohr je danski fizičar koji nam donosi model atoma kakvog mi danas poznajemo. Inače je član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, počasni je doktor sveučilišta u Zagrebu i naravno dobitnik Nobelove nagrade za fiziku 1922. godine. Bohr nam donosi model atoma kroz dva vrlo jednostavna postulata. U prvom postulatu kaže kako elektron može kružiti samo po određenim kvantiziranim stazama koje nazivamo i stacionarnim stanjima. U tim stacionarnim stanjima elektron niti zrači, a niti apsorbira zračenje. Drugi postulat kaže kako atom zrači ili apsorbira zračenje samo kada njegov elektron prelazi iz jednog stacionarnog stanja u drugo. Ova animacija vam zorno prikazuje kako izgleda prijelaz elektrona iz jednog stacionarnog stanja u drugo. Dakle, elektron kada prelazi iz višeg stacionarnog stanja u niže, on emitira, a kada prelazi iz nižeg u više, apsorbira zračenje. Jednadžba kojom se mogu opisati ti prelazi kroz ta stanja kaže kako je energija fotona zračenog ili apsorbiranog iz atoma jednaka razlici stacionarnih stanja tih dviju razina. Ovim smo i završili ovaj jedan povijesni pregled razvoja modela atoma. Srdačno vas pozdravljam i vidimo se u nekom drugom videu.